Usluge i proizvode na sajmu posvećenom transportno-logističkoj industriji Expo 2024 u Solunu izložile su transportno-logističke kompanije, luke, špedicije, železnički, drumski operateri, a predstavljena je i najnovija magacinska oprema, IT-logistički sistemi i komercijalna vozila. Predstavnici Slobodne zone Pirot imali su svoj štand među 120 izlagača iz Grčke i Balkanskih zemalja. Razgovarali su sa učesnicima sajma kako bi uz pojačanu saradnju sa lukom Solun, logistički transportnim kompanijama omogućili još bolje i konkurentnije usluge korisnicima. Predstavljene su pogodnosti poslovanja u slobodnoj zoni Pirot koje investitorima omogućavaju značajne uštede i efikasnost u poslovanju bilo koje proizvodnje ili trgovine, po čemu je slobodna zona Pirot kao transporter i logističar bila jedinstvena na sajmu. Trgovina sa Grčkom je oduvek dobro funkcionisala, a u narednom periodu očekujemo još veću saradnju uzimajući u obzir nastale promene u lancima snabdevanja, rekao je na tajmu izvršni direktor slobodne zone Pirot Vladimir Ilić štand slobodne zone Pirot posjetio je i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić tom prilikom istakao je da će nastup slobodne zone Pirot omogućiti uspostavljanje kontakata sa transportnim i logističkim firmama iz Grčke da bi pružili što bolje i konkurentnije transportne i logističke usluge korisnicima zone kao i mogućnosti za privlačenje grčkih kompanija